U okviru 7. Međunarodnog kongresa implantologa stručnoj javnosti su predstavljene najnovije metode dijagnostike, prevencije i lečenja iz oblasti stomatologije i oralne hirurgije. Svi učesnici imali su priliku da čuju predavanja domaćih, ali i svetskih stručnjaka iz ovih oblasti. Pored tradicionalnih predavača, ove godine predavanja su priličili stručnjaci iz Rusije. Internacionalna ekipa koja je najmasovnija ove godine su profesori iz Rusije, iz Belorusije i iz Ukrajine. Iz Belorusije imamo profesoricu Luckaju, zatim imamo profesoricu Čudakovu, koja je bila i prošle godine, zatim imamo profesoricu Granjko i profesoricu Kovalino, koji su sa Stomatološkog univerziteta u Moskvi. Takođe iz Belorusije imamo profesoricu Terehovu i ja se nadam da smo ove godine opravdali poverenje i očekivanja naših kolega. Jedan od tradicionalnih predavača bio je i Kristijan Berger, predsednik Bavarske stomatološke komore, koji je predstavio temu Dugoročni uspesi u stomatologiji. Nije uvek lako doći do prave dijagnoze jer je svaki pacijent individualan, ali je neophodno da stomatolog zna kakva bi terapija bila najbolja u najvećem procentu slučajeva. Treba dobro planirati, raditi timski i naći pravo rešenje za pacijenta. Na kongresu je i ove godine promovisan Bicon sistem. Generalno, tema su dentalni implanti, a konkretno se radi o Bicon sistemu. Ovi implanti su jedinstveni po dizajnu, dostupni su od 1985. godine. Kratki implanti su dužine 3 mm, pružaju nam neograničene kliničke mogućnosti. U subotu 19. maja počinje 9. Međunarodni kongres stomatologa Vojvodine u organizaciji stomatološke sekcije Društva lekara Vojvodine Srpskog lekarskog društva, a trajeće do nedelje.